Malinari iz Ariljskog udruženja Vilamet još čekaju da hladnjačari odgovore koja je otkupna cena tog voća, ali prema dosadašnjim izjavama hladnjačara cena od traženih 350 dinara po kilogramu najverovatnije neće biti moguća, pišu danas Večernje novosti. Proizvođači tvrde da na nižu cenu od 350 dinara po kilogramu neće pristati. Sa druge strane, trgovci napominju da je kupovna moć opala u Evropi i da je taj iznos teško realizovati. Glumica Anđela Jovanović stigla je u Prvi osnovni sud u pratnji advokata gde danas treba da počne suđenje po tužbi koje je protiv nje podneo glumac Branislav Lečić. Branislav Lečić je glumicu tužio po povredi ugleda i tražio odštetu od 300.000 dinara. Mediji su preneli da Jovanovićeva nije htela da glumi u jednoj seriji sa Lečićem, zbog čega on nije dobio ulogu. U sudu su prisutne i glumice Milena Radulović, Nina Janković, Andrijana Oliverić, Anđela Prpić, Maša Dakić, Borka Tomović, Iva Ilinčić, Miona Marković, Tamara Krcunović, Mirjana Karanović, kao i glumac Đorđe Stojković. Oni su Jovanovićevu dočekali aplauzom. Srpska napredna stranka održat će danas sednicu predsjedništva sa početkom u 17 sati, nakon čega će se funkcioneri obratiti javnosti. Pre nekoliko dana završene su konsultacije sa predsjednikom države oko mandatara za sastav vlade, pa javnost očekuje da bi danas mogli da saznamo ime naprednjaka koji će voditi novu izvršnu vlast. I formalni predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević rekao je nakon završetka konsultacija da ćemo kroz nekoliko dana dobiti ime mandatara. Imena koja su se do sada razmatrala za funkciju budućeg premijera su, pored samog Vučevića, ministar finansija Siniša Mali i ministarka energetike Dubravka Đedović-Handanović. Međutim, kako sada stvari stoje, izvesnije je da će Đedović-Handanović ostati na trenutnoj poziciji. Siniša Mali i Miloš Vučević i dalje su u igri, a pominje se još jedno ime. U svakom slučaju, javnost bi danas mogla da sazna ko će biti novi mandatar i da li će izbori u Beogradu biti 28. aprila. Više od 30 letova nemačke aviokompanije Lufthansa do i sa briselskog aerodroma između srede uveče i subote ujutro je otkazano zbog štrajka zemaljskog osoblja Lufthanse. Otkazani su letovi između briselskog aerodroma i nemačkih gradova Frankfurta i Minhena, prenosi Brisel Times. Radi se o 6 letova za i iz Minhena i 11 za i iz Frankfurta. Ukupno će biti otkazana 34 leta. Ne očekujemo da će uslediti dodatna otkazivanja, rečeno je novinskoj agenciji Belga na aerodromu u Briselu. Protest verovatno neće imati posledice po podružnicu Lufthansa kompaniju Brussels Airlines, pošto će se letovi ove firme za i iz Frankfurta i Minhena nastaviti po planu. Zemaljsko osoblje Lufthansa će na inicijativu sindikata Verdi danas u 20 časova započeti štrajk u trajanju od 60 sati. Kompanija Lufthansa je ranije saopštila da će taj protest promeniti planove putovanja za više od 200.000 putnika kojima će biti ponuđena alternativa ili povraćaj novca. Prvi od 9 turnira iz Master serije počinje danas, a trajeće do 17. marta. Najbolji teniser sveta svih vremena Novak Đoković poslednji put na Indian Wellsu igrao je pre 5 godina i na predstojećem turniru pokušaće da dođe do 99. titule u karijeri. Novak Đoković je jedini igrač koji je osvojio svih 9 turnira iz ATP Master serije. Na 8 od 9 turnira najmanje po 3 puta je bio najbolji. Srpski teniser trenutno deli rekord po broju titula u Kaliforniji sa Rogerom Federerom, imaju po 5, a na ovogodišnjem izdanju imaće priliku da postavi novi dostignuće. Prvog dana turnira u Indian Wellsu dvojica srpskih predstavnika pokušat će da se domognu drugog kola. Dušan Lajović trenutno se nalazi na 56. mestu ATP liste, a očekuje ga meč sa 46. teniserom sveta, Fincem Emilom Rusovorijem. U jednom dosadašnjem susretu dvojica tenisera koji je odigran 2021. godine u Torinu, srpski teniser je pobedio nakon 3 seta. Na teren će i Miomir Kecmanović, trenutno 47. igrač sveta, koga očekuje duel sa 9 mesta slabije plasiranim Italijanom Lorenzom Sonegom. Dva tenisera su se do sada sastajali 6 puta, poslednji put u Rio de Janeiru pre 2 godine i izjednačeni su po broju pobeda. Novak Đoković je slobodan u prvom kolu, a u drugom očekuje pobednika meča između Australijanca Aleksandra Vukića i nekog od kvalifikanata. Do kraja dana promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Više padavina očekuje se uveče i noću na jugozapadu i zapadu zemlje, kao i u delovima Šumadije. Na visokim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine kiša će preći u sneg. Vetar slab promenljiv, na severu zemlje slab do umeren severoistočni, a na jugu jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 14 do 17 stepeni.